Visoka predstavnica Evropske unije je sinoć saznala da američki državni sekretar mijenja plan leta za Moskvu i da će na putu za Rusiju sletjeti u Brisel. Bit ćemo ovdje cijeli dan, kolege ministri i ja, i sa punom agendom sastanaka i vidjet ćemo kako ćemo organizovati sastanak sa Pompeom, ali svakako on je uvijek dobrodošao. Američki državni sekretar je tokom prije podneva stigao u savjet ministara i sastao se odvojeno od skupa evropskih ministara spoljnih poslova sa ministrima Njemačke, Francuske, Velike Britanije i visokom predstavnicom Evropske unije. Imali smo sastanak sa gospodinom Pompeom i ja sam tada jasno naglasio našu zabrinutost kada su u pitanju tenzije u regionu. Želimo da izbjegnemo vojnu eskalaciju. Nuklearni sporazum je osnov za to da Iran ne dođe u posjed bilo kakvog nuklearnog oružja i naglasio sam da ćemo mi da istrajemo na sporazumu sa Iranom. Njegov britanski kolega je također zabrinut zbog mogućnosti da Iran i Amerika neplaniranim incidentom ne započnu konflikt u ionako nestabilnom regionu zaliva. Francuska, Njemačka i Velika Britanija su među ostalima i potpisnice nuklearnog sporazuma sa Iranom, a čini se da današnja posjeta američkog kolege nije uvjerila evropske ministre da treba odustati od postojećeg sporazuma za koji u Briselu kažu da nije savršen i da na njemu treba da se radi, ali koji je, potvrđuje to i dosadašnji izvještaj Međunarodne agencije za atomsku energiju, jedina garancija da Iran neće razviti nuklearno oružje, sve dok sporazum postoji. Ipak Evropljani, suprotno uvjerenju predsjednika Trumpa, nisu naivni, poručuje holandski ministar. Razumijemo zabrinutost. Iran razvija raketne sisteme, to je i njegova uključenost u Siriji, Jemenu i cijelom Bliskom istoku. Ali kada je riječ o razvoju nuklearnog oružja, kao što potvrđuje Međunarodna agencija za atomsku energiju, tu se Iran drži sporazuma. Prestao je sa razvojem tog oružja, a zato je od važnosti za našu bezbjednost da se i mi držimo istog sporazuma. Mike Pompeo je veoma jasno čuo danas, ne samo od mene, već i od ostalih ministara, da živimo u veoma delikatnom trenutku gdje je stav sa najviše odgovornosti onaj kojim se iskazuje maksimalna suzdržanost i izbjegavanje bilo kakve vojne eskalacije. Sa druge strane, pozivamo Iran da u potpunosti ispunjava obaveze iz sporazuma, kao što i mi činimo. U međuvremenu sa idejom da umanji posljedice američkih sankcija Iranu, do kraja juna bi trebao da profunkcioniše poseban sistem trgovine, INSTEX, kreiran od strane Nijemaca, Francuza i Britanaca za potrebe trgovine sa Iranom, sistem kojem će se, prema najavama, pridružiti i druge evropske članice. Interes za to je danas javno iskazala i Španija. Za Glas Amerike, Elvira Bucalo.